Čarolija tradicije naziv je izložbe na kojoj su predstavljeni eksponati iz etnološke zbirke Muzeja Semberije te ručno rađeni tkani radovi i nakit članica Udruženja žena sa invaliditetom Impuls. Iz muzeja kažu da su prepoznali rad i kvalitet ovog udruženja te da je ovo druga godina da organizuju zajedničku izložbu. Sve ovo što vidite ovdje je urađeno ručno i mislim posebnom tehnikom, pored te proizvodno zanatske formata, ova izložba ima i umjetničko kreativni karakter i svakako jednu ekonomsku vrijednost. Prema riječima Tanje Milinković, predsjednice Udruženja žene Impuls, ovom izložbom žele da daju svoj doprinos obilježavanju 3. decembra Međunarodnog dana osoba sa invaliditetom te 10. decembra Dana ljudskih prava. To nam je na neki način u stvari zadnja aktivnost projekta koji smo ove godine realizovali uz financijsku podršku grada Bijeljine pod nazivom Čarolija tradicije. I sama izložba nosi naziv Čarolija tradicije i kad onako kažemo Čarolija, puna su nam usta i zaista nam bude lijepo. A evo pogledajte večeras, sam ovaj ambijent vam djeluje kao jedna prava Čarolija. Mi kroz ovaj vid rada trudimo se da se nametnemo društvenoj zajednici, da pokažemo da smo mi prije svega žene koje imamo preostale mogućnosti, sposobnosti, a mi ćemo naša ograničenja prevazići na neki drugi način, a taj drugi način je timski rad. Izložba će biti otvorena do 11. decembra.